Poštovani gledaoci, počinje dnevnik na kanalu televizije Vranjska Plus. Moje ime je Ivana Jović. Najpre pogledajmo najvažnije vesti. Narodna skupština Republike Srbije izabrala novu vladu Republike Srbije. Odbornici usvojili rebalans budžeta grada Vranja za 2020. godinu. U Pčinjskom okrugu prema poslednjem preseku registrovano je još 10 osoba pozitivnih na virus korona. Treće večeri 56. festivala Joakim Vujić odigrana predstava Ženidba i udadba. Večeras na repertuaru Ako se probudiš ili Kao da je važno. U petak umereno do potpuno oblačno vreme i veći deo dana suvo. U Vranju najviša dnevna temperatura do 12 stepeni. Vašeg zdravlja VIP Medical. Korak dalje za vaše zdravlje. Vama na usluzi Leon Marketi. Mi brinemo o vašem kućnom budžetu. Mi smo vaše dobre i najbolje komšije. Vaši Marketi Stanković. Narodna skupština Republike Srbije izabrala je novu vladu Republike Srbije. Za program nove vlade i kabinet premijerke Ane Brnabić glasalo je 227 od prisutna 232 narodna poslanika. Protiv je bilo 5 poslanika, uzdržanih nije bilo, a glasanju nije prisustvovalo njih 16. Nakon glasanja, premijerka i članovi njenog kabineta svečano su položili zakletvu čime počinje da im teče mandat. Tekst zakletve koju je novoizabrana vlada Srbije položila glasi: Zaklinjem se na odanost Republici Srbiji i svojom čašću obavezujem da ću poštovati Ustav i zakon, da ću dužnost člana vlade vršiti savesno, odgovorno i predano i biti posvećen očuvanju Kosova i Metohije unutar Republike Srbije. Posle položene zakletve, predsjednica i članovi vlade potpisali su tekst zakletve i predali ga predsjedniku Narodne skupštine Ivici Dačiću. Danas je održana prva sednica na kojoj je postavljen Novak Nedić za generalnog sekretara vlade. Predlozi zakona i drugi akti koji su dostavljeni Narodnoj skupštini pre izbora nove vlade povučeni su iz skupštinske procedure. Članovi vlade usvojili su rešenje o prestanku dužnosti državnih sekretara u svim ministarstvima. Vlada je donela odluku da se redovne sednice održavaju četvrtkom u 13 časova. Na sednici lokalnog parlamenta odbornici su između ostalog usvojili nacrt odluke o izmeni i dopuni odluke o budžetu grada Vranja za 2020. godinu. Gradski većnik za budžet i financije Bojan Kostić istakao je da je struktura finansiranja pretrpela izvesne izmene. Odbornici Skupštine grada Vranja usvojili su rebalans budžeta za 2020. godinu. Gradski većnik za budžet i financije Bojan Kostić istakao je da projekcija ukupnog budžeta nije imala značajne izmene, odnosno da je razlika oko 2%, odnosno 58 miliona dinara više nego što je bila projekcija inicijalnog budžeta, kao i da je struktura finansiranja pretrpela izvesne izmene. Projekcija ukupnog budžeta nije pretrpela značajne izmene. Dakle, razlika je oko 2%, odnosno za 58 miliona više nego što je bila projekcija inicijalnog budžeta zbog toga, ali struktura finansiranja je pretrpila značajne izmene. Mi smo početkom godine planirali da sredstva iz prethodne godine utrošimo u ukupnom iznosu od 50 miliona dinara, ostatak od onog suficita koji smo ostvarili od 230 miliona. Planirali smo da sa tim novcem formiramo budžetsku rezervu upravo za ovakve neke situacije koje bi nam u narednom periodu eventualno napravile problem u funkcionisanju. Nismo znali da će se desiti ova pandemija. Ta budžetska rezerva nam je dobro došla da
ne zaustavimo kapitalne investicije, da naš sistem ne upadne u blokadu i da održimo nivo javnog duga na stabilnom nivou, kao što je bio početkom godine na nivou 650 miliona dinara po osnovu kreditnog zaduženja. Kostić je dodao da su i ove godine, kao i prethodne, ostvarili zadovoljavajuće sredstva iz republičkog budžeta u iznosu od 94 miliona dinara. Hoću da napomenem da smo i ove godine, kao i prethodne godine, ostvarili zadovoljavajući nivo sredstava iz republičkog budžeta. Dakle, imali smo 8 miliona dinara za studiju za sanaciju divlje deponije u naselju Palestina, za ozelenjavanje ulice Bore Stanković, za rekonstrukciju muzeja 24 miliona dinara, namenski transferi iz oblasti socijalne zaštite, namenski transferi za funkcionisanje vrtića, to ukupnom iznosu bilo oko 94 miliona dinara. Odbornici su na četvrtoj sednici Skupštine usvojili promjenu statuta grada. Suština promjene statuta grada Vranja ogleda se u tome da se vrši usklađivanje naziva katastarskih opština teritorije grada i gradske opštine Vranje sa nazivima katastarskih opština ili iz upisa u Republički geodetski zavod, služba za katastar nepokretnosti Vranje. Na dnevnom redu našli su se izveštaje o radu sa finansijskim izveštajima javnih preduzeća i ustanova. Ja mogu reći da je 2019. godina jedna od najuspešnijih godina u poslovanju vodovoda. Ostvarili smo ovaj ukupni prihod koji je za 6% veći od prihoda iz 2018. A i 2018. smo zabeležili povećanje u odnosu na prethodnu godinu. U odnosu na sam plan, ukupan prihod koji smo ostvarili je za 2,7% veći od onoga što smo sami planirali kao javno preduzeće, što nam je Skupština usvojila kao plan poslovanja. Ja bih želeo da stavim tačku na sve spekulacije koje su vezane za finansijsko poslovanje vodovoda, za sve to što se neke bulevarski sajtovi bave time. Znači, vodovod je stabilna finansijska firma, vodovod isplaćuje prosječnu neto zaradu svojim zapošljenima od 50.000 dinara svakog meseca, znači prosječnu neto zaradu, i to isplaćuje na vreme i u roku, plaća porez i doprinos, ostvaruje finansijski pozitivne finansijske rezultate bolje u odnosu na prethodnu godinu. Vodovod je za 2019. godinu ostvario profit od 3,5 miliona koji je već uplaćen na račun budžeta grada Vranja. I to je to o finansijskom poslovanju vodovoda. Ja se zahvaljujem radnicima vodovoda za sav napor koji su uložili da nam finansijski rezultati u 2019. budu ovakvi kako jesu. Zahvaljujem se gradonačelniku i gradskoj upravi na svoj podršci i na razumevanju koje imaju za javno preduzeće vodovod, kako za naše probleme, tako i za poslove koji radimo u gradu. Upravo je javno komunalno preduzeće predalo izveštaje o radu svom poslovanju za 2019. godinu. Izveštaj je usvojen. Poštovani gledalci, mi razgovaramo sa direktorom Zoranom Dimitrijevićem. Recite nam nešto više o tome. Ovako, imali ste priliku da u direktnom prenosu gledate izlaganje što se tiče finansijskog izveštaja komunalnog preduzeća Komrad Vranje za 2019. Jedan parametar dobar, podatak dobar, da smo poslovali pozitivno i da smo učinili pozitivnu finansijsku sliku preduzeća, tako da je ostvarena dobit od 10 miliona dinara. Po odbitku tog oporezivog dela, mi ćemo gradu Vranju, kao što sam napomenuo, do kraja ovog meseca, do kraja novembra meseca, uplatiti 4 miliona ostvarene dobiti. Uslovi su bili u 2019. stabilni, što nije prilika sada u 2020. godini. Prisutni smo na svakom mestu, uvek radimo. Ja sam malo čas hteo da kažem za govornicom, ima tu i propusta sa naše strane i ja se ovom prilikom stvarno izvinjavam našim korisnicima usluga ako nekada ili nekome nismo mogli na vreme da izvršimo određenu uslugu, ali zato smo tu svakog dana i da sve ono što možemo da pomognemo našim građanima, da nam grad bude čistiji, da nam bude lepši, stojimo na raspolaganju.
Ovo zasedanje obeležilo je razmatranje predloga gradskog veća da se oglasi prodaja planinarskog doma na Besnoj Kobili kako bi se našao neki privatni partner i dalje nastavio sa razvojem planinarskog doma i planinarskog centra na Besnoj Kobili. Među važnim tačkama je odluka o utvrđivanju naziva ulica, trgova i zaseoka na teritoriji grada, tako da će u skladu i sa republičkom inicijativom sve ulice koje nisu imale svoj naziv biti obuhvaćene ovom odlukom. U Pčinjskom okrugu prema posljednjem preseku registrovano je još 10 osoba pozitivnih na virus korona. U COVID bolnici Vranjskog zdravstvenog centra trenutno je hospitalizovano 38 pacijenata. Načelnik službe za prijem i zbrinjavanje urgentnih stanja dr. Ljubiša Stojiljković je gostujući u programu naše medijske kuće istakao da se primećuje porast broja obolelih, kao i da je u odnosu na broj testiranih loše to što je skoro svaki četvrti pacijent pozitivan na COVID-19. Prema najnovijim podacima, od 58 uzoraka koji su poslati na analizu, 10 je pozitivno na virus COVID-19, 8 iz Vranja i 2 iz Bujanovca. Tokom jučerašnjeg dana u ATD COVID ambulanti obavljeno je 112 pregleda, od tog broja prvih pregleda 49. Uzorkovana je krv kod 66 pacijenata i sačinjen 61 rentgenski snimak pluća. Urađen je 31 PCR test kao i 49 brzih testova, a bronhopneumonija je dijagnostifikovana kod 10 pacijenata. Trenutno u hospitalizovanih ima oko 38 pacijenata, od toga kod 27 je potvrđen virus COVID. U prijemnim COVID ambulantama se stalno radi, svakodnevno se javljaju pacijenti. Otprilike broj pregleda prelazi 100-tinak, 120, zavisno od dana. I ono što je najinteresantnije, stalno se testiraju pacijenti i u odnosu na broj testiranih, ono što je loše, skoro svaki četvrti je pozitivan. Znači, uradi se po 120-ak testova, 30-ak je pozitivno i primećuje se rast broja obolelih. Kod pacijenata postoji bojazan, objasnio je dr. Stojiljković, od toga da odu u COVID zonu jer oni u tom trenutku u svojoj svesti ne mogu da se sete kontakta koji bi mogao da sugeriše COVID infekciju. On je naglasio da i samo pojavljivanje u COVID okruženju predstavlja mogućnost novog zaražavanja. Ima pacijenata koji imaju povišenu temperaturu i dolaze sa njihovom dijagnozom da se ne radi o COVID infekciji. Dobro. Ima pacijenata koji uzmu lekove pa temperatura spadne, ali neki drugi parametri koji su vezani za COVID infekciju su pozitivni, upućuju na simptomatologiju koju daje COVID. Glavna suština je u tome da kad se to otkrije, to ponovo ide i leči se na mestu koje će da da uspeh. Svodi se na to da se ostvari kontakt sa mnom, posle toga ja imam kontakt sa detetom koje ušivam, konsultativno odlazi na hirurgiju, a sve su to putevi da se u bolnicu unese COVID. Iz COVID bolnice Vranjskog zdravstvenog centra otpuštena su 4 pacijenta, a primljeno je njih 5. Sa bronhopneumonijom je hospitalizovana 31 osoba, dok su na kiseoniku 12. Među hospitalizovanima nema dece, a trenutan broj slobodnih bolesničkih postelja je 142. Crveni krst u Vranju u saradnji sa Zavodom za transfuziju krvi iz Niša danas u Omladinskom kulturnom centru organizovao je 30. akciju dobrovoljnog davanja krvi. Prikupljena je 81 jedinica krvi. U Omladinskom kulturnom centru u Vranju, Crveni krst Vranje i Zavod za transfuziju krvi iz Niša realizovali su akciju dobrovoljnog davanja krvi. Ovo je 30. akcija od početka ove godine i do sada je prikupljeno 2000 jedinica ove dragocene tečnosti. Dobrovoljni davaoci istakli su da im je zadovoljstvo što mogu da pomažu drugima na ovaj način. Da li dajete prvi put krvi? Ne, peti put, šesti. Prelepi osjećaj pomagati i znati da je nešto učinio neko dobro delo. Nekom će značiti. Svako ko može da da krv je dobro zdravstveno zbog sebe, a i posle zbog drugih. Redovno sam davao krvi, dajem već 30-ak puta sam dao do sad. Posle 5-6 puta već se osjećate da imate potrebu da dajete krv i da je dobro. 13. put kako dajem krv. Zbog čega dajete krv? Ovako, iz humanosti i zdravstvenih razloga. I koja je vaša poruka građanima?
pa da treba da budu humani, da daju krv, jer to može nekome da spasi život. Zalihe su stabilne. Uvek je potrebno da one budu veće i zbog toga smo mi redovno ovde, istakla je doktorka Milica Aranđelović. Da li je bezbedno davati krv sada kada vlada ova pandemija koronavirusa? Pa jeste, u principu jeste bezbedno davati krv. Sve epidemiološke mere su ispunjene, kako sa strane Zavoda za transfuziju krvi iz Niša, tako i sa strane Crvenog krsta Vranje. Primenjuju se sve epidemiološke mere koje su propisane, znači vrši se dezinfekcija ruku, poštuje se ta neophodna distanca, nošenje maski, mi merimo temperaturu pre svakog pregleda, tako da što se toga tiče sve mere se ispoštuju. Crveni krst Vranje se još jednom zahvaljuje Kancelariji za mlade na dosadašnjem angažovanju. Savetuje se davaocima da pre dolaska budu odmorni i da lagano doručkuju. Naredna akcija biće održana 12. novembra na istom mestu od 10 do 14 časova. U petak i subotu 30. i 31. oktobra povodom proslave jubileja 950 godina manastira prepodobnog Prohora Pčinjskog u eparhiji Vranjskoj biće održan međunarodni monaški simpozijum na kome će učestvovati episkopi i monasi iz Rusije, Kipra, Rumunije, Belorusije, Bugarske, Makedonije, Crne Gore, Republike Srpske, Srbije kao i sa Svete Gore. Povodom manastirske slave u manastiru prepodobnog Prohora Pčinjskog Mirotočivog u subotu će biti organizovan doček njegove svetosti, patrijarha srpskog gospodina Irineja od 18 sati i praznično bdenije od 20 sati. Dan kasnije, u nedelju 1. novembra, od 9 biće održana sveta arhijerejska liturgija, a od 11 sati i 30 minuta osvećenje kraljevog konaka. Više o ovome rekao je episkop Vranjski gospodin Pahomije gostujući u emisiji Nasljeđe vekova. Ovaj monaški skup će biti striktno posvećen, teme će biti striktno monaške, počev znači od Svetog Prohora Pčinjskoga kao monaha, zatim kroz celu istoriju našeg monaštva, tako da će jedan, može se kazati, da je prosto jedan od prvih monaški simpozij od takve prirode. Je se obično održavali pomesne crkve. U ovom našem monaškom simpoziju učestvuju i Grci, i Bugari, i Rusi, i Rumuni, tako da imamo i Belorusi, tako da će to biti jedan ovako značajan skup. Simpoziju se otvara u petak 30. u sa svetom liturgijom kada će početi u 8 sati, u 10 sati će biti zvanično otvaranje, posle će biti već sesije uobičajene. Sad ovog puta prosto Sveti Prohor kao monaški centar treba da bude u osvijetu, tako će biti posebne teme posvećene baš u tom istorijskom delu. Završit će se u subotu, znači 31. negde oko 2 sata će biti završen simpozijum. Posle ćemo da poče priprema za slavu. Biće uobičajeno bdenje će da bude i što je ovako vrlo značajno ove godine slava. Prosto smo smatrali da treba da ipak i ovu slavu obeležen je nečim posebnim, tako da kraljev konak koji je bio već pripremljen za osvećenje u maju, ali kada je trebao Sveti arhijerejski sabor da bude otvoren u manastiru Svetog Prohora Pčinjskog i da je trebao po planu da bude osvećen konak, onda smo postavili sada za slavu da prosto bude osvećenje, i što je velika radost i događaj će biti i za ovu svetinju i za ovaj kraj, da će njegova svetost patrijarh srpski gospodin Irinej doći uveče, u subotu uveče, i služiti svetu arhijerejsku liturgiju povodom slave, preseći kolač i osvetiti kraljev konak. Prosto hoćemo da to bude, da mu naznačaju. Prosto ova slava će biti istorijska slava, jer to je 950 godina manastira Prohora Pčinjskog. Nažalost, ne možemo da na jedan način, kako smo smatrali, hteli da obeležimo, jednim prosto i svenarodnim slavljem, zbog epidemije ne možemo, ali će opet, koliko je u našoj moći, da ipak damo jedan poseban pečat ovoj slavi. U okviru 56. festivala Joakim Vujić sinoć je u Vranjskom pozorištu Bora Stanković odigrana treća predstava pod nazivom Ženidba i udadba Kragujevačkog teatra u režiji Jane Maričić.
Treće večeri 56. festivala Joakim Vujić, ljubitelji pozorišne umetnosti bili su u prilici da prate predstavu Kragujevačkog teatra Ženitba i udadba u režiji Jane Maričić. Reč je o Sterijinom komadu koji nam kroz crni humor verno dočarava narav našeg društva. Da je jako značajno da su organizatori, da je Vranjansko pozorište uspelo da organizuje jedan festival. Mislim da je to značajno i za našu zajednicu profesionalnih pozorišta i uopšte mislim za kulturno dešavanje i za kulturni život. Naravno za pozorišta i za nas je jako bitan ovaj dolazak. U ovim, da kažem, pomalo neveselim trenucima u kojima svi živimo, ali eto, mi smo vrlo puni radosti smo došli kod vas i nadamo se da ćemo i otići tako veseli i u zdravlju. Mislim da je to najbitnije. U ovoj popularnoj komediji igraju Miloš Krstović, Katarina Janković, Nikola Milojević, Marina Stojanović, Milić Jovanović i Mina Stojković. Scenograf predstave je Veljko Stojanović, kostimograf Jelena Janjatović, a izbor muzike potpisuje rediteljka predstave Jana Maričić, koja je istakla da je ovo pozorišno ostvarenje priča o sredovečnim ljudima koji i dalje žive svoju adolescenciju. Ovo je recimo nekakva socijalna drama sa elementima komedije. Novo u čitanju je to da mi u ovoj predstavi tretiramo mladu i mladoženju kao sredovečne ljude u poznim 40. godinama koji su i dalje usamljeni, nesamostalni, zavisni od roditelja, koji su pa na pragu smrti. I onda se cela ta Sterina drama odvija u takvom jednom kontekstu koji je, recimo, eto, široko zastupljen danas u našoj zemlji. I mislim da ja sam bila oduševljena konceptom kad sam ga čula i i onako baš rado ušla u sve to i moram reći sa sjajnom ekipom, mislim da su mi sve to upravo i uradili onako kako smo svi dogovorili na početku. Četvrte večeri festivala Joakim Vujić na repertoaru je predstava Leskovačkog pozorišta Ako se probudiš ili Kao da je važno. Sponzor vremenske prognoze, VIP Medical. Korak dalje za vaše zdravlje. U petak umereno do potpuno oblačno vreme i veći deo dana suvo. Slaba kiša očekuje se uveče na severu Srbije. Vetar slab i umeren. Najniža temperatura od 6 do 11 stepeni, a najviše od 15 do 19 stepeni. U Vranju najviša dnevna temperatura do 12 stepeni. Pogledajmo i grafički prikaz vremenske prognoze. Još jednom pogledajmo vesti koje su obeležile dan za nama. Narodna skupština Republike Srbije izabrala novu vladu Republike Srbije. Odbornici usvojili rebalans budžeta grada Vranja za 2020. godinu. U Pčinjskom okrugu prema poslednjem preseku registrovano je još 10 osoba pozitivnih na virus korona. Treće večeri 56. festivala Joakim Vujić odigrana predstava Ženitba i udadba. Večeras na repertoaru Ako se probudiš ili Kao da je važno. U petak umereno do potpuno oblačno vreme i veći deo dana suvo. U Vranju najviša dnevna temperatura do 12 stepeni. Poštovani gledaoci, ovim završavamo dnevnik. Hvala vam na pažnji i ostanite na našem kanalu. Želimo vam prijatno veče.